Atletski klub Banat nalazi se na samom kraju sezone, gdje je ostao još kup za pionire i pionirke i državna prvenstva za mlađe pionirke, potvrdio je za našu televiziju Petar Tanasković, trener ovog kluba. Ovaj deo sezone što je do sad bio veoma uspješan za Atletski klub Banat. Istakao bi tu par pojedinaca, u prvom planu Čupi Sonju, prvakinju države u bacanju kugle i u dvorani i na otvorenom, i treće mjesto sa starijim mlađim juniorkama. Inače, Sonja je i državna rekorderka za mlađe pionirke u kugli, a ove godine je bacila kuglu 12 metara i 38 cm, svoj lični rekord. Vasić Vitomir, koji već godinama uspješno nastupa u skoku dalj, žal za neispunjenjem norme za prvenstvo Europe, norma je bila 6 metara 90 cm, Vasić je skočio 6 metara 69 cm. Međutim, on je sljedeće godine mlađi junior, tako da sljedeće godine ima šansu za ispunjenje norme. Tu je još Sikima Dunja, izuzetna atletičarka na srednjim prugama. Poslije Dragane Janković, Atletski klub Banat je dobio novu takmičarku u disciplini 800 metara. Inače, Dunja trči za sada 600 metara. I izuzetan rezultat je istrčala prošle vikende na prvenstvu Vojvodine za mlađe pionirke. Pobedila je sa rezultatom 1 minut 38 sekundi i 45 stotinki. To je trenutno najbolje vrijeme u Srbiji za mlađe pionirke. Inače, Dunja je na ekipnom prvenstvu za pionirke također pobedila. Prvi put je trčala disciplinu 1500 metara i pobedila je u toj disciplini sa vremenom 5 minuta i 15 sekundi. Tu su još dobrovoljski Andrej Skakaču Vis, koji je pobedio na školskoj olimpijadi Vojvodine sa rezultatom 1,53 cm, izuzetno perspektivan takmičar u Visu. Gordon Milena također u skoku Vis je takmičarka koja je u samom vrhu srpske atletike. Mlada atletičarka Dunja Sikima pohvalila se ranijim rezultatima i iznela očekivanja za period koji sledi. Pa drugo mjesto na državnom prvenstvu u Beogradu, zatvoreno državno prvenstvo, veoma dobar rezultat, prvak Vojvodine na 600 metara, 1.38.45 i sad nam sledi Kup Srbije, tu ću trčati 1500 i 600 metara i državno prvenstvo, otvoreno državno prvenstvo i tu očekujem neki dobar rezultat. U subotu i nedelju u Sremskoj Mitrovici Dunju očekuje trka na 1500 metara i 600 metara. Vitomir Vasić također je imao s čim da se pohvali. Skočio sam 6.69 u skoku dalj, nisam uspio da ispunim normu za evropsko prvenstvo koje je bilo 6.90. Sljedeće godine nema evropsko, ima jedino svetsko. Dobro, šta je to što te očekuje u narednom periodu? Tek februar prvenstvo drže. Koliko si uopšte zadovoljan sa svojim postignutim dosadašnjim rezultatima? Uvek može bolje. Nisam najbolje sve uradio, nisam najbolje trenirao, ali nadam se da ću jednog dana uspjeti da budem neko i nešto. Atletski klub Banat je za ovu godinu ispunio planirano, a za sljedeću godinu predstoje ekipna takmičenja za mlađe juniore i mlađe juniorke, kao i seniore.